Emin Havas iz Banovi selo. Vlasnik Fantoma. Vlasnik Fantoma. E, tu. U kodlak se izgleda prodali. U kodlak ode sad, čekao se Vukserija. Čekao se Vukserija, pa ćemo kasnije. Tak vidim. Hajde, imša, jesu. Dobar. Da, što mi on čine. Kako je Monte? Ima Monte. Evo, kako što? Hvala televizija. Dobro. Najjači navijač, da. Najjači navijač, ovaj moj teča, gledaj ga, sruši. Eselna, gdje ne? Sminu tu. Pa te, jano, pa nije to, nije. Vidi u sistemu. Kako smo, Hasić? Hasić, Emin. Komčinu. A? Pa jaro, njeme 2 godine, 4 mjeseca. Koliko je, 2,5 godine, nije? 2,5 godine, rata je za nami. Samo rata voli se neći, da ima paha ljudi oko njega. O ja, sve samo rada. Eto ti, jarane. Oko su te... Nemoj živi tam, da ide. Teka, ja. Da ide na neko da pustim. On tu, to ima se šta vidjet, da? Fantomčinu. Fantom. Evo što nije kiša. Sad je imao 2 godine, 17. augusta. 17. sad imao 2,5 godine. Fantom od Hasića, potomak od Ramba. Ramba, ham. Hamkino, koliko je star burac? 2,5 godine, 17. Ovo to će ići preko 8 glata. 652 kile izvaga. 647 kače. 650 znači. Da. Hoće li borbi? Pa sad je pobjedio, neki dan. Neki dan smo goli, ono. Ima i ponuda, ja. Pa ima. Za prodat. Pa ima, ja. On tu. Jesi volja? A treba Eurića, dobri je izvrat. Treba, naravno. Ali ima i mašina. Imamo vruće kupca, ako si za prodat. Hoće li biti bolje od Rambaja? Pa tu, ne znamo, vidjet ćemo. Tek je 2,5 godine. Hoće prodat Eurića. Pa ima i tam jedna mašinica, sigurno koja će hekati. Imamo jedno vruće kupca za njih. 2 godine i 4 mjeseca. 2,5 godine, 17. bilo. 2,5 godine. Oh, 650 kila, iće ovo preko 800 glata. Imaće 7,5. On zakazani borbi. Znači imao jedno ovo na druženju borbu, jel? Imao jedno javno protiv Tukića, runde, pobjedio runde. Tako je, tako je. Malo zakazano, sad išta dogovoreno unaprijed. Imao ponuda. Dobro, pa ovo. Izgleda da im kile da se kovali. Ovo onaj što Dubica Edin hoće da ga kupi, jel? Pa jes, nešto je pisao Edin Dubica. Dubica, hoće Dubica Edin. Nije on zanimljiv Korida i da sramo. Tu ti je Marć onaj što je bio tele kad smo bili. Da se, da mam ono... Sjećava se kad je bio malo. Kada mi govorio sve ste vi bika mi duše ono tele. Pa dobro ovo. Ne, onda bi bio malo. Šta će ovo će, ovo će Beđa kupit, ne ona šta drugo. A, pa daj, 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 Ljubica
Ovo će... Hoće li mašiti? Ovo će dađi pojesti na otići. Hoće li pojesti? Ono što je traži, upola će dađi otići. Ovo je najdaje, ovo je najdaje tu polovicu. Gdje sam Allaha mi davu? A neće da čuje. Na kraju mora popsi, šta će? Ja. A, borac. Če, Hanko mu dađe dođe, evo. Nemojte mu na iskava, za sad nek stoji. Da, kad ima volju, nek se bori. On je od ramba, oni mrgu su braća od istog oca. Ja sam Rudnik, Obustavio kad se uđe. A mislio sam ga ovdje... Šta, Rudnik Obustavio kad smo teli? Jedino daj da njevi pusti. Fantome! Ja nam, 30. Nemoj ti reći žulja na ruči. Ej, otišli su robovi. I vrata. On će imat ko mihrin ru vrat. Jesse, Django, Jesse, Borac. To posto. Ja nijesam grupni. Dola si nogu. Prednji vrat. Pa ja dobro. To je to. Idemo dalje.